Poštovani gledaoci televizije M, vi gledate novo izdanje emisije Pregled nedelje. U narednim minutama ćemo napraviti retrospektivu događaja koji su obilježili proteklu sedmicu. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik čestitao je Spasovdan, krsnu slavu Banja Luke i sabornog hrama Hrista Spasitelja, naglašavajući važnost vjerske i kulturne tradicije te želju za daljnim napretkom grada. Spasovdanska litija povodom obilježavanja krsne slave Banja Luka i sabornog hrama Hrista Spasitelja krenula je oko hrama, a u njoj učestvuje i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Krsna slava grada i mnogi naši gradova čestitam svima u Republici Srpskoj koji obilježavaju ovaj dan kao dan slave i dan u kome se okupljamo, koji dolaze prijatelji. Ovo je krsna slava hrama gdje sam ja kum, tako da je bilo moja obaveza da budem tu. Drago mi je što sam mogao da primijetim da je crkva puno vjerujućeg naroda i da upravo to je ono što održava kontinuitet naših postojanja na ovim prostorima. Dakle, želim svima najbolje u svemu. Prethodno je u hramu Hrista Spasitelja svetu arhijerejsku liturgiju služilo njegovo visoko preosveštenstvo mitropolit banjalučki Jefrem, a potom je osveštano slavsko žito i obavljen obred lomljenja slavskog kolača u kojem je učestvovao predsjednik Srpske. U takozvanom parkiću za građane će biti priređeni poseban program pod nazivom Spasovdansko veče, slava kroz tradiciju, imajući u vidu da je slava vjekovna tradicija srpskog naroda, a da su banjalučani nadaleko poznati kao dobri domaćini, tokom večeri će biti proglašeni i pobjednici u pravljenju najbolje slavske pogače i domaće rakije. Obilježavanje Spasovdana bit će nastavljeno sutra na platou ispred hrama Hrista Spasitelja, gdje se uveče očekuje i koncert škole Gusala Sandić, dok će u slučaju kiše koncert biti održan u Banskom dvoru. Slavu grada, koja je ujedno i slava sabornog hrama Hrista Spasitelja, obilježit će zajedno grad Banja Luka i parohija Banja Lučka Srpske pravoslavne crkve. Otvaranje kancelarije Ruske ambasade u Banja Luci potvrđuje bliske veze Republike Srpske i Rusije, naglašavajući važnost ruskog diplomatskog prisustva za Srbe u trenutku zapadnog pritiska, što je istakao i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Za milijune Srba u Republici Srpskoj širenje diplomatskog prisustva Rusije na Balkanu sada je važnije nego ikada, a otvaranje kancelarije Ruske ambasade u Bosni i Hercegovini u Banja Luci nova je potvrda bliskih veza dva bratska naroda, objavila je ruska televizija NTV. U prilogu ove televizije sa jučerašnjeg otvaranja kancelarije Ruske ambasade u Banja Luci ističe se da je Republika Srpska danas postala mnogo bliže Rusiji, koju istorijski smatra bratskom zemljom, a braća se, kako kažu Srbi, ne izdaju. Kao i vijekovima nazad, kada je Srbe podržavala Ruska imperija, tako je i sada kada je Moskva na strani Srba u najkritičnijem istorijskom trenutku, prenosi ruska televizija. Srbi pamte da je Rusija nedavno stala na njihovu stranu kada je u Ujedinjenim nacijama Zapad glasao za rezoluciju o Srebrenici i kada je na Peterburškom međunarodnom ekonomskom forumu predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik prilikom susreta sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom dobio punu podršku. Rusija je stala na našu stranu u najtežem trenutku, kada Zapad pokušava da vrši pritisak na nas, kada Srbe optužuju za genocid u Srebrenici, Republika Srpska to neće zaboraviti, poručio je Dodik. Ruski ministar inostranih poslova Sergej Lavrov obratio se Srbima video linkom, pozdravivši ih na srpskom jeziku. A dobar dan i dobrodošli, rekao je Lavrov na srpskom jeziku, a potom je na ruskom jeziku izrazio zadovoljstvo što može da čestita svečano otvaranje kancelarije ambasade Rusije u Bosni i Hercegovini u Banja Luci. A Dodik je tim povodom istakao da je Republika Srpska to dugo čekala i da je za Srpsku veoma bitno prisustvo ruskih diplomata, te izrazio zahvalnost predsjedniku
predsjedniku Putinu, ministru Lavrovu i svima koji su doprinijeli da se ovo ostvari. NTV podsjeća da je Dodika pod zapadnim sankcijama, da ga optužuju za separatizam jer se suviše često sastaje sa ruskim predsjednikom i teži ka nezavisnosti za Republiku Srpsku. Zapravo Moskva i Banja Luka sada su u toj geopolitičkoj borbi na jednoj strani barikade, navodi NTV. Željka Cvijanović, srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine na konferenciji Voda za održivi razvoj u Tadžikistanu, istakla je važnost vode kao vitalnog resursa te neiskorištene hidropotencijale Republike Srpske. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović izjavila je danas u Tadžikistanu na trećoj međunarodnoj konferenciji pod nazivom Voda za održivi razvoj za period 2018-2028. godina da je miran i stabilan ambijent osnovna pretpostavka razvoja i prosperiteta kako na globalnom, tako i na nivou pojedinačnih zemalja. Tokom obraćanja učesnicima, Cvijanovićeva je istakla da tema konferencije, od koje dugoročno zavisi budućnost čovječanstva, nije zastupljena u svjetskoj javnosti u mjeri u kojoj to njen značaj nalaže. Ona je konstatovala da je svijet u velikom neredu, da su trenutno u fokusu ratovi, krize i geopolitički rivaliteti koji su potisnuli sve ostale teme i goruće izazove sa kojima se suočava veliki broj država i naroda. Srpski član predsjedništva je ocijenila da domaći hidropotencijali predstavljaju veliku razvojnu šansu i još nedovoljno iskorišten resurs. Cvijanovićeva je ukazala na značaj realizacije ovih energetskih projekata uz punu svijest institucija o neophodnosti zaštite životne sredine. Ona je izrazila zahvalnost organizatorima na pozivu i uloženim naporima sa ciljem skretanja pažnje javnosti na značaj vode kao nezamjenjivog i vitalnog resursa za budućnost čovječanstva. U okviru radne posjete Republici Tadžikistan, Cvijanovićeva je juče posjetila festival vode i glečera na jezeru mladih u Dušanbeu, koji je organizovan uoči međunarodne konferencije. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine sastala se juče sa predsjednikom Tadžikistana Emomalijem Rahmonom, a na sastanku je posebno naglašen značaj jačanja veza u oblastima kao što su ekonomija, trgovina, energetika i turizam. Tadžikistan je na sjednici Generalne skupštine UN-a bio uzdržan na glasanju o rezoluciji o Srebrenici. Mladen Milić, direktor Fonda PIO Republike Srpske, najavljuje moguće vanredno povećanje penzija u narednom periodu pod uslovom da prihodi budu povećani, a rashodi ostanu stabilni. Direktor Fonda PIO Republike Srpske Mladen Milić izjavio je da se u narednom periodu može očekivati vanredno povećanje penzija ukoliko u narednim mjesecima budu povećani prihodi, a rashodi ostanu na istom nivou. Vlada Republike Srpske uvijek, kada postoje realni izvori finansiranja, ne kalkuliše, već donosi odluke i ulazi u razgovor s udruženjima penzionera u vanrednom povećanju penzija, rekao je Milić. On je naveo da je Vlada Republike Srpske opredijeljena da prati kretanja i stope inflacije i materijalni položaj korisnika prava i istakao da je ubijeđen da će biti razmotrene sve mogućnosti za vanredno usklađivanje penzija. Prva tri mjeseca ove godine, s obzirom na to da smo imali 9,02% redovno godišnje usklađivanje, zahtijevaju nam na mjesečnom nivou više za nekih skoro 15 miliona maraka. To je 180 miliona maraka u ovoj godini više bez računanja povećanja broja korisnika prava, izjavio je novinarima Milić, koji u Tesliću prisustvuje izvještaju Skupštini Udruženja penzionera Republike Srpske. Republika Srpska, evo to smo juče konstatovali u izlaganjima na 14. susretu direktora penzijskih fondova za država nastalih na prostoru bivše Jugoslavije, država koja je imala drugo najveće povećanje penzija, odnosno redovno godišnje usklađivanje. On ističe da je Republika Srpska penzije povećala za 9,2%, odnosno uskladila redovne godišnje penzije, što je daleko više nego Slovenija i Hrvatska, koje su članice Europske unije ili neke druge države nastale na prostoru bivše Jugoslavije.
Izveštaj je Skupštini Udruženja penzionera Republike Srpske, koja se održava u hotelu Kardijelu u Banji Vrućici, prisustvuje i ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Daniel Egić. Republičko javno tužilaštvo Republike Srpske obustavilo je istragu protiv Darka Novkovića, bivšeg načelnika sektora kriminalističke policije, zbog nedostatka dokaza za navodnu trgovinu uticajem i odavanje službene tajne u vezi s nelegalnim zapošljavanjem u Elektroprenosu Bosne i Hercegovine. Republičko javno tužilaštvo Republike Srpske obustavilo je istragu protiv Darka Novkovića, nekadašnjeg načelnika sektora kriminalističke policije Banja Luka, zbog navodnog trgovanja uticajem i odavanja službene tajne u slučaju nelegalnog zapošljavanja u Elektroprenosu Bosne i Hercegovine, saznaje ATV. Odluka o obustavi istrage donesena je krajem maja nakon što je tužilaštvo utvrdilo da nema dokaza da je Novković počinio bilo kakvo krivično djelo. Naime, Novkovića se teretilo da je kao načelnik jedinice za organizovani kriminal i droge u Upravi za organizovani i teški kriminalitet MUPA Republike Srpske odavao informacije iz istrage bivšem izvršnom direktoru i članu Uprave Elektroprenosa Bosne i Hercegovine Vinku Đuragiću te Želimiru Rokviću i Daliboru Simiću, osumnjičenima za naplaćivanje radnih mjesta u Elektroprenosu Bosne i Hercegovine. Đuragić, Rokvić i Simić uhapšeni su u februaru 2021. godine u akciji Napona, u martu prošle godine osuđeni su na zatvorske kazne. Tokom trogodišnje istrage tužilaštvo je Novkoviću oduzelo telefon i vještačilo svu njegovu komunikaciju, uključujući onu preko aplikacija poput Vibera. Komunikacija drugih osoba koje su bile u kontaktu s Novkovićem također je detaljno ispitivana. Novković po napuštanju MUPA Republike Srpske odlazi u Njemačku, gdje sada radi kao menadžer kvaliteta i savjetnik za lice inicijala VD u kompaniji VDH. Njegov slučaj bio je i tema otvorenog pisma koje su neimenovani policijski službenici u maju 2022. godine poslali predsjedništvu Bosne i Hercegovine, predsjedniku Republike Srpske te svim pravosudnim institucijama i policijskim agencijama. U pismu su navodili da je Novković optužen ni kriv ni dužan bez jednog valjanog dokaza, te su za nezakonitosti optuživali specijalnog tužioca Miodraga Bajića i pojedine kolege iz Uprave za organizovani i teški kriminalitet MUPA Republike Srpske. Predmet Napon okončan je presudom Okružnog suda u Banja Luci, kojom su Đuragić, Rokvić i Simić osuđeni na po 20 mjeseci zatvora uprkos ponudama tužilaštva za niže kazne. Sudija Blagoje Dragosavljević odbio je te sporazume smatrajući da predložene kazne ne bi ostvarile generalnu prevenciju i uticale na druge da ne čine krivična djela. U policijskoj upravi u Mrkonjić gradu obilježena je 32. godišnjica od ubistva 20 policajaca u Šebezima, čime je odata počast njihovoj hrabrosti i žrtvi za Republiku Srpsku. U policijskoj upravi u Mrkonjić gradu danas su služenjem parastosa, presluživanjem cvijeća i polaganjem cvijeća kod spomen ploče obilježene 32 godine od ubistva 20 mrkonjičkih policajaca u Šebezima, nedaleko od sela Liskovica. Hrvatske paravojne formacije i muslimanske zelene beretke iz Jajca su iz zasjede 13. juna 1992. godine u Šebezima kod Liskovice ubile 20 policajaca iz Mrkonjić grada, dok se dvojica vode kao nestali. Načelnik policijske uprave Milan Milekić rekao je da se navršilo 32 godine od kada su njihove kolege stale na branik otadžbine, braneći svoje ognjišta i najmilije i tako junački živote dali za Republiku Srpsku i slobodu u kojoj danas srpski narod živi. Služenjem parastosa, prisluživanjem svijeća i polaganjem cvijeća odali smo počast našim herojima i tako pokazali da oni nikada neće biti zaboravljeni. Njihove porodice treba da su ponosne na svoje istinske heroje, a nama ostaje obaveza da čuvamo sjećanje na njih i ono u čije temelje su ugradili ono najvrijednije i najsvetije, a to je ljudski život, naglasio je Milekić. Obilježavanju su prisustvovali predstavnici policijske uprave i porodica poginulih i nestalih policajaca, načelnik opštine gospodin dr. Dragan Vođević te predstavnici boračke organizacije i udruženja logoraša. U policijskoj upravi organizovan je i prijem za porodice poginulih i nestalih pripadnika policije. Predsjednik vlade Srbije Miloš Vučević izjavio je da su vojnici zaslužni za bitke na Košarama spriječili NATO-ovu kopnenu agresiju na Srbiju i da se njihova hrabrost mora trajno pamtiti.
Predsjednik vlade Srbije Miloš Vučević rekao je danas da su vojnici, borci i njihove starješine u vojsci Savezne Republike Jugoslavije zaslužni za bitke na Košarama i Paštriku koji imaju osujećen plan NATO-a za kopnenu agresiju na Srbiju i da se oni nikada ne smiju zaboraviti. Vučević je povodom obilježavanja 25 godina od bitke na Košarama na komemorativnoj akademiji postavio pitanje šta bi bilo sa svima nama da nije bilo tog neprobojnog bedema na Košarama, njih 109, krv i budućnost. Oni su naša djeca i sinovi, braća, molitvenici. Kao da su iz naših kuća otišli da brane Srbiju i danas na nebeskoj straži gledaju šta i kako radimo za Srbiju, rekao je Vučević. On je istakao da je sjećanje na tu ratnu godinu mora ostati upisano u moralni i duhovni sistem vrijednosti današnjih i budućih generacija, kao i to da su branioci Košara novi obilići, koji su stupili u odrede nebeske Lazareve zastave. Slobodna Srbija slavit će najzaslužnije za njenu slobodu. Prošlo je vrijeme kada je sramnim odlukama političkih elita bio zaboravljen podvig junaka sa Košara, ali mi ćemo graditi sjećanje na najbolje od nas, naglasio je Vučević. Naveo je da primjer junaka sa Košara treba da nam bude putokaz u vrijeme kada se Srbija suočava sa brojnim izazovima, kao i da su Srbin i vojnik skoro pa sinonimi. Vučević je dodao da se granice nekada mijenjaju raznim odlukama, ali da postaju one pisane krvlju i kostima junaka, vječne granice. Neka nam je vječna i slobodna majka Srbija, zaključuje Vučević. Terorističke snage takozvane OVK potpomognute regularnom albanskom vojskom i NATO avijacijom napali su pripadnike vojske Jugoslavije s ciljem kopnene invazije na Kosovo i Metohiju i presjecanja komunikacije između jedinica vojske Jugoslavije u Đakovici i u Prizrenu. Poslije teških borbi vojska Jugoslavije uspjela da porazi napadače i spriječi njihov ulazak na teritoriju južne srpske pokrajine. Bitka za Košare je zvanično završena 14. juna 1999. godine kada se vojska Jugoslavije na osnovu Kumanovskog sporazuma sa snagama KFOR-a povukla sa Košara. Sergej Lavrov, ruski ministar spoljnih poslova, smatra da otvaranje kancelarije ambasade Rusije u Banja Luci potvrđuje rastući značaj Republike Srpske u međunarodnim procesima i jača rusko-srpske veze u skladu sa Dejtonskim sporazumom. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov poručio je danas da otvaranje kancelarije ambasade Rusije u Bosni i Hercegovini u Banja Luci svjedoči o povećanju značaja i autoriteta Republike Srpske kao učesnika u međunarodnim procesima u skladu sa Dejtonskim sporazumom. Lavrov je tokom video obraćanja ukazao da veze Rusije i prijateljske Republike Srpske doživljavaju veliki uspon. On je rekao da su kontakti zvaničnika dvije zemlje redovni i intenzivni na svim nivoima, te zahvalio svima koji su učestvovali u realizaciji otvaranja ruskog diplomatskog predstavništva u Banja Luci. Prije svega, zahvalnost rukovodstvu Republike Srpske i lično gospodinu predsjedniku Miloradu Dodiku, koji su od samog početka posvećivali značajnu pažnju svim pitanjem vezanim za ovu inicijativu, te su pružili sveobuhvatnu pomoć njihovom najbržem rješavanju. Iskreno smo zahvalni episkopu Banja Lučkom njegovom preosveštenstvu Jefremu, što je pružao ovoliko divnu zgradu za smještaj ruske diplomatske misije. Uspostavljene su i značajne veze u oblasti nauke, kulture, obrazovanja i sporta. Prioritetnu pažnju ćemo posvetiti izgradnji rusko-srpskog hrama kao duhovnog i kulturnog centra u Banja Luci. Smatramo da je ovaj projekat najvažnija komponenta za jačanje bratskih spona koja vezuje naše narode, rekao je Lavrov. On je dodao da je njegovim kolegama i saradnicima uvijek drago da sarađuju sa prijateljima iz Srpske, te da su otvoreni za nove ideje u smislu unapređivanja saradnje u interesu jačanja mira, stabilnosti i bezbjednosti. Danas smo napravili veoma važan korak u tom pravcu. Nastavimo put zajedno, računamo na podršku gradske uprave Banja Luka kao i rukovodstva i svih građana bratske Srpske, zaključuje Lavrov. Predsjednik Ruske državne dume Vjačeslav Volodin pozvao je Ukrajinu da razmotri mirovni plan Vladimira Putina, naglašavajući da odgovornost leži na ukrajinskim poslanicima s obzirom na istek mandata Vladimira Zelenskog. Predsjednik Ruske državne dume Vjačeslav Volodin pozvao je Vrhovnu radu Ukrajine da počne da razmatra mirovni plan ruskog predsjednika Vladimira Putina, jer sva odgovornost leži na ukrajinskim poslanicima s obzirom na to da je istekao mandat Vladimiru Zelenskom. Volodin je na svom Telegram kanalu podsjetio na riječi ruskog predsjednika da samo Vrhovna rada može učestvovati u bilo kakvim pregovorima. Ukoliko ukrajinski poslanici misle o svojim građanima
građanima i žele da sačuvaju državu, a bilo bi pravilno da počnu da razmatraju Putinov prijedlog, istakao je Volodin. Ruski deputati, kako je naveo, imaju informaciju da je jedan broj predstavnika Vrhovne Rade već počeo takvu raspravu, što se ukrajinski poslanici duže nadaju da će Sjedinjene Američke Države i Evropska unija riješiti sva pitanja umjesto njih, to će ostati manje građana te zemlje, koji su potrošni materijal za Washington i Brisel, ocijenio je Volodin i dodao da u takvoj situaciji ne treba stajati po strani. A Volodin je podsjetio na Putinov prijedlog, neutralni, vanblokovski, beznuklearni status Ukrajine, njenu demilitarizaciju i denacifikaciju. Osim toga, status Krima, Sevastopolja, DNR-a i LNR-a, Zaporoške i Hersonske oblasti, kao regiona Ruske federacije, treba da bude registrovan međunarodnim sporazumima. Pri tome treba biti razmotreno i ukidanje sankcija protiv Rusije. Teniserke iz Republike Srpske Sara Mikača i Anastasija Ignjatić izrazile su zadovoljstvo pobjedom nad Tadžikistanom na igrama BRICS-a, naglašavajući čast igranja za svoju reprezentaciju, dok je predsjednik Milorad Dodik čestitao timu na uspjehu. Teniserke iz Republike Srpske Sara Mikača i Anastasija Ignjatić istekle su nakon pobjede nad reprezentacijom Tadžikistana na igrama BRICS-a u Kazanju da im je čast da nastupaju za reprezentaciju Srpske i da očekuju dalje uspjehe. Mikačeva je nakon meča rekla da je zadovoljna rezultatom. Ovdje je jako vruće i gledala sam da se što manje zadržim na terenu. Prvi put igramo za reprezentaciju Republike Srpske. Osjećaj je veličanstven, poručila je Mikačeva. Ignjatićeva je istekla da je nakon današnjeg dubla dosta spremnija za naredne mečeve, te da očekuje dalje uspjehe. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik čestitao je ženskom teniskom timu Republike Srpske na prvoj pobjedi nad Tadžikistanom za reprezentaciju Srpske. Ovo je veliki dan i uspjeh za Republiku Srpsku, objavio je Dodik na društvenoj mreži X. Teniserke Srpske su u prvom kolu grupe 3 savladale reprezentaciju Tadžikistana rezultatom 3-0. Sportske igre BRICS-a na kojima nastupa i reprezentacija Republike Srpske otvorene su sinoć u ruskom gradu Kazanj. Reprezentacija Srpske nastupa pod svojom zastavom i obilježjima, a predstavlja je 64 sportista u 8 sportova. Gledali ste novo izdanje emisije Pregled nedelje. Hvala na pažnji. Ostanite uz kanal televizije M.